A kako smo i najavili, idemo sada do judo kluba Vojvodina, koji je ostvario istorijski rezultat plasmanu najviši takmičarski rang. Pored mnogobrojnih medalja, ona se sigurno zauzima specijalno mesto u njihovoj uspešnoj karijeri. Šta je to postignuće, odnosno šta to znači za njihov klub? To pitamo koleginicu Aleksandru Aleksandrović. Aleksandar, reci nam pre svega kakvi su utisci i šta ovaj uspeh znači za judo klub Vojvodina? Judo klub Vojvodina se uspeo izboriti da uđe u Superligu Srbije, a to znači da su dobili šansu da se sledeće godine takmiče sa najboljim takmičarima iz Srbije. Evo, ja se nalazim u njihovoj prostoriji sa takmičarima, atmosfera je izuzetno pozitivna, sa mnom su džudisti, evo, sa mnom je Filip Trivunović. Kažite nam šta znači ovaj uspeh za vas, evo vidimo medalju oko vašeg vrata i zašto je ovo istorijski uspeh? Pa nama ovaj uspeh znači veoma mnogo, jer pre nekih 20 godina kada su počasni predsjednik i predsjednik zacrtali taj cilj, Joca Pejičić i Igor Pejičić, naravno i naš glavni trener Jaroš Kopas, kada su zacrtali taj cilj sve je bilo bliže i bliže i bliže, međutim nikako i nikako i nikako. I pre nekih 4 godine to je počelo mnogo intenzivnije da se radi na tome, da se traže borci koji će se boriti i evo sad posle 4 godine intenzivnog rada došli smo konačno do tog uspeha. Tako da je za nas to bila neverovatna stvar. Kakva je bila borba i koliko dugo ste se pripremili s obzirom da ste vi trener? Kao trener ja sam tu više učestvovao kao podrška, taktička, priprema i ostalo, malo kao i partner, protivnik, međutim pripreme su trajale stalno jer mi nismo samo takmičari za ligu, mi smo takmičari toku cele godine kao i svi džudisti naravno i ovo je bio samo jedan stepenik koji je morao biti ostvaren da bi smo mogli da nastavimo dalje. Ja sam tu učestvovao koliko god sam mogao, a trudim se to svaki dan, ceo dan ako treba. A sa nama je i takmičar Bogdan Šmonja koji će nam reći nešto više o tome kako je proteklo samo takmičenje. U najboljem redu je proteklo, imali smo 6 borbi, tukli smo i najbolje. I kakva je bila konkurencija, je li bilo teško? Konkurencija je bila jaka, borbe su bile na ivici, uvek su bile i... Vidim medalju, vidim sija se, kako je medalja to u pitanju i šta znači za tebe kao individu? Ovo je jedna od mojih dobrih medalja koje mi znači. Imam još tu srebrnu sa juniorskog prvenstva za juniore. Do 90 kg sam osvojio srebro. Hvala. Koji su ti planovi za dalje? Planovi za dalje, sad pauza mesec dana, pa ćemo krenuti na baziče, pa ćemo gledati kalendar takmičenja. I koliko dugo treniraš judo? Judo treniramo 2012. godine, u oktobru sam krenuo. Hvala na ovom razgovoru i želimo vam puno uspeha u daljim borbama i takmičenjima, pa da nam donosite što više medalje i pehara. Hvala vama puno. Eto, dragi gledalci, to su bili naši džudisti ovog jutra. Toliko za ovo uključenje. Ovde se RTV ekipa odjavljuje, tako da želimo vam prijatan ostatak dana. Studio. Hvala ti, Aleksandra. I naravno, pratimo i dalje sve ono što radi i sve rezultate judo kluba Vojvodina i svih naših džudista, naravno.